Potpisivanju trojnih ugovora o sufinansiranju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova danas je prisustvovao i predsednik opštine Šid Zoran Semenović. Opština Šid i ove godine projekat Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji sprovodi u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Mi smo u okviru tog projekta raspisali javni poziv za sanaciju, energetsku sanaciju porodičnih kuća i domaćinstava. U okviru ovog poziva prijavilo se 127 građana, ali je samo njih 49 ostvarilo pravo na subvenciju 50%, dakle 25% ministarstvo i 25% opština Šid. Do koje to cifre ide? To ide dakle do cifre u zavisnosti, to je dakle zapravo pola iznosa predračuna, a zavisno od maksimalnog iznosa koje je ministarstvo propisalo za određenu meru. Da li će opština Šid na neki način vršiti kontrolu, da li su ti prozori i vrata i sve to što su ljudi tražili zaista i ugrađeni? Opština Šid će naravno vršiti kontrolu ugrađene opreme i izvršenih radova i to tako što će izvođač radova obavestiti Komisiju za energetsku sanaciju o završenim radovima, potom komisija izlazi na teren i utvrđuje da li su radovi izvršeni u skladu sa predračunom, da li je sva oprema ugrađena u skladu sa priloženim atestima i tek nakon toga se izvršava prenos sredstava od strane opštine. Za ovaj zahtevan posao odabrani su izvođači sa dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u ovom poslu koji garantuju i kvalitet ugrađenih prozora i vrata. Najčešće su tražili one, da ne kažem, kritične stvari gdje su stvarno dotrajali prozori baš na samom objektu na kući, znači stolarija, prozori, vrata i taj deo koji radi. I oni će se dobiti od kakvih materijala nove prozore i vrata? Pa dobit će od, da ne kažem, ajde najkvalitetnijih, ali od kvalitetnih profila i sa izopan staklom koje obezbeđuje sve te energetske efikasnosti, jel? Neke 600 komone profile i kvalitetne okove i tako. Da. Koliko sad treba da prođe vremena od potpisivanja ovog ugovora dok ti prozori ne budu fizički postavljeni na kući? Pa otprilike nekih mjeseci po dana maksimalno, s obzirom da je sezona počela i da je ali znači nekih mjesec dana otprilike, da nešto što je realno. I ove godine za ovaj projekat vladalo je veliko interesovanje naših sugrađana. Ljudi sve više shvataju da dobro izolovan prostor utiče na ostvarivanje ušteda kada su u pitanju energenti i u krajnjoj konsekvenci povoljno utiče na kućni budžet. Došla sam u mjesto supruga, sklopili smo ugovor sa Rolo, proizvođačem, za prozore i vrata. Ukupna vrednost ovog projekta je 13,5 miliona dinara, u okviru kojih je učešće opštine Šid i Ministarstva energetike 6 miliona dinara, a ostala sredstva obezbeđuju građani sami. Ostaje nada onima koji nisu prošli u ovom krugu da će novi javni poziv građanima za energetsku efikasnost u domaćinstvima biti raspisan ponovo, o čemu će naravno biti blagovremeno obavešteni.